Od sutra je zabranjen ulaz za strancima u zemlju. Državljani Srbije koji ulaze u Srbiju morat će da budu u karantinu od 14 do 28 dana. Ovo radimo da bismo sačuvali zemlju, kaže predsjednik. Na osnovu pisma koje su vladi i meni, a na osnovu Ustava Republike Srbije, koje uputio ministar odbrane i predsjednica vlade, ja kao predsjednik uputili smo pisma predsjednici Narodne skupštine Republike Srbije. A u skladu sa odredbama člana 200 stav 5 Ustava Republike Srbije, kojim je ustanovljeno da kada Narodna skupština nije u mogućnosti da se sastane, odluku o proglašenju vanrednog stanja donose zajedno predsjednik Republike Srbije, predsjednik Narodne skupštine i predsjednik vlade. Pod istim uslovima kao i Narodna skupština. Obaveštavam vas da smo doneli odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji cele Republike Srbije. Odluka glasi, tačka 1, proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. To je upravo u ovom trenutku. Dakle, od ovog sekunda imamo vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Odmah posle našeg obraćanja i objavljivanja u službenom glasniku imamo sednicu vlade koja donosi uredbu o merama za vreme vanrednog stanja. Srpska policija će sprovoditi nadzor nad izolacijom. Za one koji prekrše mere izolacije sledi kazna zatvora od 3 godine. To vanredno stanje, odluku o donošenju vanrednog stanja smo doneli, naravno, ne lako. Takva odluka se donosi u izuzetnim, posebno kriznim situacijama. Danas je najgori dan za Evropu, verovatno, posle Drugog svetskog rata. 368 ljudi je umrlo u Italiji, gotovo 200 u Španiji. U svim drugim zemljama se dramatično povećava broj umrlih. U Srbiji imamo danas još 2 zaražena lica, ukupno 48. Nemamo smrtnih slučajeva. Ali nema nikakve sumnje da u danima koji dolaze da ćemo se sa tim suočiti i nadamo se da ćemo moći da obezbedimo rast takvih slučajeva aritmetičkom, a ne geometrijskom progresijom, kao što se zbiva u Italiji, Španiji i nekim drugim zemljama. Predsjednik Aleksandar Vučić zamolio je najstarije sugrađane da ostanu u svojim domovima. Ako se nakon 72 sata ova mera ne bude poštovala, počeće sankcionisanje.